ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Dobro vam jutro, Hercegovino. Gledate jutarnji program Herceg televizije. Ponedjeljak je 31. dan januara, posljednji dan u ovom mjesecu. Mnogi kažu i najduži mjesec u godini, a ja se zaista nadam da vam je ovaj januar i početak nove 2022. godine protekao lijepo, da ste se svakog jutra budili upravo uz vaš omiljeni jutarnji program i da ste ispratili sve neke najnovije priče kako sa Juga Srpske, također iz ostatka Istočne Hercegovine i Republike Srpske. Tu smo naravno i ovog jutra zbog toga da budemo vaša dnevna doza korisnih i zanimljivih informacija, a na vama je samo da ostanete uz nas. Jutros u našem gradu u 7 časova izmjereno je 1 stepen. Kako nas vrijeme očekuje u nastavku dana, saznaćemo u vremenskoj prognozi koja slijedi. Jutros malo do umjereno oblačno, hladno uz mraz, prije podne uz kraće sunčane intervale. Tokom dana i popodne jače na oblačenje sa zapada donosi padavine, u nižim predjelima sa kišom i susnježicom, dok će u višim predjelima i na planinama padati snijeg. Minimalna temperatura vazduha od minus 2 do 3, u višim predjelima od minus 9. Maksimalna temperatura vazduha od 2 do 7 na sjeveru i jugu do 9 u višim predjelima od 0 stepeni Celzijusa. Biometeorološke prilike dodatno će se popraviti u većem dijelu zemlje. Nakon prohladnog jutra, u ostatku dana bit će sunčanije, toplije i ugodnije. Poželjno je slobodno vrijeme iskoristiti za boravak na otvorenom po mogućnosti van urbanih sredina. Tegobe kod hroničnih bolesnika trebale bi se smanjiti. Opšta slika bit će nešto lošija u centralnoj i sjeveroistočnoj Bosni, pretežno zbog povećane oblačnosti koja bi mogla uzrokovati lošije raspoloženje kod meteoropata. Sutra ujutro sa slabim padavinama od centralnog pojasa na istok. U nižim predjelima susnježica, a u višim i planinama snijeg, uz ponegdje formiranje manjeg snježnog pokrivača u planinama umjerenog. Poslije podne prestanak padavina uz raslojavanje oblačnosti jedino na krajnjem istoku ostaje oblačno sa slabim snijegom. Minimalna temperatura vazduha od minus 3 do 2, u višim predjelima od minus 5, maksimalna temperatura od 2 do 7, u višim predjelima od minus 3. Mada slijedi hladni period, poljoprivredne kulture će uz formirani snježni pokrivač nastaviti prezimljavanje u povoljnim okolnostima. Kao što rekoh, u gradu Podnolatara ovog jutra 1 stepen, u Bilaći minus 2, na Vesinju i Gacku minus 5, i na Čemernu minus 5 stepeni Celzijusa i 17 cm starog snijega. Ovo kažu prve izmjerene temperature u 7 časova, ostale servisne informacije kažu da je snabdjevanje vodom u našem gradu uredno, za sada nema najavljenih isključenja. Napajanje električnom energijom također je uredno i za danas nema najavljenih isključenja.
U hitnoj pomoći obavljeno je 32 pregleda u ambulanti i 21 pregled na terenu, odnosno 21 kućna posjeta. Iz porodilišta nam javljaju da nije bilo poroda u protekla 24 časa. Vatrogasci su evidentirali jednu tehničku intervenciju i svi putni pravci u našoj regiji su prohodni. Ovo kažu servisne informacije za 31. januarsko jutro. U nastavku jutra idemo do kolega, odnosno do Automoto Saveza Republike Srpske. Od ovih kolega ćemo čuti kakva je situacija na putevima širom naše države i imali ovog ponedeljka gužvi i čekanja na graničnim prelazima. Na većini puteva u Republici Srpskoj saobraćaj se odvija redovno po suvim i mjestimično vlažnim kolovozima. U višim planinskim prevojima preko prevoja, mostova, nadvožnjaka te na prilazima tunelima zbog niskih temperatura skrećemo pažnju na poledicu. Savjetujemo opreznu vožnju uz obaveznu upotrebu zimske opreve. Sva mjesta na kojima se izvode radovi su propisno obilježene, pa vozače pozivamo da na ovim mjestima voze sa povećanom pažnjom. Izdvajamo radove na magistralnom putu Banja Luka Stari Majdan, kao i u tunelima Ugar na putnom pravcu Crna Rijeka Ugar i tunelu Čeljigović na magistralnom putu Lapišnica Ljubogošta. Zbog brojnih odrona i opasnosti od klizišta na magistralnom putu Brod na Drini, granični prelaz Hum Šćepan Polje, putnička vozila se kreću otežano, dok je za teretna vozila saobraćaj potpuno obustavljen. Zbog aktiviranog klizišta na dionici magistralnog puta Foča Goraž i mjestu Filipovići, saobraćaj se odvija otežano jednom saobraćajnom trakom. U Federaciji Bosne i Hercegovine zbog radova u tunelu Crnaja na putu Konjic-Jablanica tokom dana saobraćaj se odvija na izmjenično jednom saobraćajnom trakom, dok se u noćnim satima od 23.30 do 4.30 časova saobraćaj obustavlja. Na magistralnom putu Jace Donji Vakuf u tunelu Skela također tokom noći saobraćaj se obustavlja u vremenu od 22 do 6 časova. Od ostalih puteva s aktualnim radovima izdvajamo Jablanica-Mostar, Grude-Ljubuški i Stolac-Hutovo. Na graničnim prelazima ovoga jutra zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Iz Automoto Saveza Republike Srpske javio se Željko Jovetić. Hvala kolegama iz Automoto Saveza Republike Srpske na ovim korisnim informacijama. Vjerujem da će biti korisne svim vozačima koji su ovog jutra uz nas, a koji planiraju da pođu negdje na put. Mi sedali samo zajedno dnevnu štampu, listat ćemo večernje novosti, Glas Srpske i Nezavisne novine. Krećemo od večernjih novosti. Večernje novosti na stranici broj 5 ističu uoči popisa stanovništva u Srbiji građana manje za 4%. Zatim na stranici broj 7 čitajte premijerka na otvaranju dionice kod Čačka širom zemlje, gradimo 12 autoputeva. Ovo su samo neke od informacije koje možete čitati u večernjim novostima i ovo su uglavnom informacije iz Srbije. Mi lagano prelazimo na ove naše informacije, čitat ćemo Glas Srpske ovog ponedeljka 31. dana januara na svojoj naslovnici ističe sljedeće naslove. Na stranici broj 3 guverneru Centralne banke Bosne i Hercegovine od ove godine smeta Dan Republike Srpske. Softić kažnjava zbog 9. januara. Zatim na stranici broj 2 okončani višednevni razgovori iza zatvorenih vrata o izbornom zakonu Bosne i Hercegovine. Pregovori propali, ne pomaže ni Palmer. Zatim na stranici broj 5 intervju Slobodan Šoja, istoričar i diplomata Bosne i Hercegovina, trougao ludosti, jada i svjesnih nesporazuma. Zatim stranice broj 6 donosi naslov Pandemija i moderni trendovi doveli do rasta prihoda od priređivanja igara na sreću. Kocka donijela skoro 70 miliona. Ovo su samo neke od naslova Glasa Srpske. Mi lagano prelazimo na Nezavisne novine. Nezavisne novine na stranici broj 2 kao udarnu temu i informaciju ističu zatražen pritvor radnika doma Rada Vranješić u Banja Luci, javnost šokirana. Sistem zakazao, djevojčica više puta bila žrtva seksualnog nasilja. Zatim na stranici broj 3 Hrvati i Bošnjaci nisu usaglasili izbornu reformu. Pregovori u Neumu propali, ne obećava ni nastavak u Sarajevu. Zatim na stranicama broj 12 i 13
Ministarstvo privrede i preduzetništva Republike Srpske isplatilo više od 21 milion maraka pomoći privrednicima, podsticaj za veće plate, ali i veći broj zaposlenih. Dok na stranici broj 6 čitajte, kretanja na tržištu nekretnina u Bosni i Hercegovini nepredvidiva. Ne nazire se kraj divljanju cijena stanova. Članovi Centra za održivi razvoj i ekologiju ovog vikenda su u naselju Zasad spasli orla koji je bio teško povrijeđen. Predsjednik ovog centra Aleksandar Vukanović kazao je da se radi o mladoj ptici mišara koja je povrijeđena i u stanju šoka. Više u prilogu koji slijedi. Aleksandar Vukanović, predsjednik Udruženja Centra za održivi razvoj i ekologiju, istakao je da su spasili juče mladu pticu, orao mišar, a spašavanje životinje je samo jedna od aktivnosti ovog udruženja. Radi se o mladom mišaru, znači orao mišar buteo. Juče su mi prijavili da ova ima u naselju zasadjena povrijeđena ptica, tako da smo ja i tim iz Centra za održivi razvoj i ekologiju otišli na lice mjesta i uspjeli smo da je uhvatimo. Ptica je u jako lošem stanju, ima jednu povredu na leđima, u stanju je šoka, znači bukvalno obavlja samo neke osnovne vitalne funkcije života, ne može ni da se pokreće, ni da polijeće, ni ništa, tako da ćemo liječiti do danjeg dok vidimo šta je tačno u pitanju. Naravno, obavili smo na veterinarski pregled, odnijeli smo u pticu u veterinarsku stanicu Srna gospodina Miljasa, oni su pregledali, dali su odgovarajuću terapiju, isto tako nama su dali koju terapiju da je dajemo naredna dva dana, pa onda ćemo imati kontrolu da vidimo kako je stanje. Čekati da ptica bude bolje, onda je nakon toga je pušta. Naravno, ona pripada prirodi i divljini, tako da mi smo tu da joj pružimo pomoć. Ovo je neki način prihvatilište za ptice, gdje im pružamo ono najosnovnije, znači od brige, njege, hrane, dok se ne oporavi, onda je puštamo u prirodu. Centar za održivi razvoj i ekologiju u našem gradu postoji već 10 godina i bavi se zaštitom životne sredine. Organizujemo brojne aktivnosti tokom godine, već neke tradicionalne, već i po 10 godina da ih radimo. Ovo je jedna od aktivnosti koju radimo već 2 godine, ima već određeni broj ptica koje smo već uspjeli da izliječimo i da pustimo u prirodu. Ima sad još uvijek na liječenju, kod nas jedna ptica, velika sova ušara koju liječimo već više od 7 mjeseci i nadamo se na proljeće da će biti oporavljena i spremna za prirodu. U Centar za održivi razvoj i ekologiju su uključeni brojni sugrađani, od djece do ljudi starijeg životnog doba. U nastavku jutra pričat ćemo malo o kriptovalutama. Naime, nakon što su iz Ministarstva financija Republike Srpske najavili da bi u narednom periodu na sjednici Skupštine trebao biti razmatran zakon o uređenju kriptovaluta i digitalnog novca, brojni građani zainteresovali su se za ovaj način čuvanja novca i plaćanja, dok drugi nisu upoznati kako ovaj sistem funkcioniše. Kriptovalute, iako u Bosni i Hercegovini postoje već godinama, tek su u posljednje vrijeme dobili na značaju i interesovanju javnosti, o čemu svjedoči činjenica o mogućem zakonu o uređenju u ovoj oblasti. Prilog K3 televizije. Plaćanje elektronskim novcem uskoro bi mogla postati svakodnevnica i na našim prostorima ukoliko se urede određene oblasti koje se odnose na upotrebu kriptovaluta. Riječ je o digitalnom novcu, među kojim su najpopularniji bitcoini, koji se od klasičnog novca, čije je izdavanje uslovljeno centralnom bankom, razlikuju po tome jer postoje samo u elektronskoj formi. Iz prve kriptomjenjačnice u BiH naglasili su da postoje dva načina kako doći do ove vrste novca. Jedan od načina je da se one izmenjaju, izrudare, takozvano. To znači da vi svoju mašinu date na korištenje, znači računar, sad već postoji specijalizovane mašine baš za rudarenje i na osnovu toga što ste vi svoje resurse dali na korištenje, kako zove, da se vrši potvrđivanje svih tih transakcija koje se dešavaju u svijetu. Znači, ako ja pošaljem vama, vi meni, sve te transakcije je potrebno da neko validira, kako zove, i da izvrši kriptografiju tih transakcija. Drugi način je da možete kupiti na specijalizovanim kriptoberzama, kriptomjenjačnice, kao što je naša, kao što vidite u pozadini, znači Balkan Crypto Exchange. Na tim berzama možete uložiti kao što uložite u hartije od vrijednosti i slične finansijske instrumente, tako možete kupiti i kriptovalute
Trenutno kod nas na našoj menjači postoji 6 kriptovaluta. Majstorović je naglasio da ulaganja mogu biti visoko rizična, zbog čega bi se zainteresovani trebali prvenstveno informisati o otvaranju računa, a o čemu više mogu saznati kako online, tako i lično u prostorijama platforme u Banja Luci. Mi imamo trenutno preko 10.000 korisnika na našoj platformi. Prošle godine, 2021. imali smo promet, ogroman promet, za naše tržište ogroman promet od 21 milion konvertibilnih maraka, znači imamo non stop ekspanziju rasta, svakodnevno imamo od 30 do 50 novih korisnika. Imamo novi projekat koji se zove Lova, mobilna aplikacija koja se može skinuti na Google Play Store-u, koja je vezana za digitalne novčanike Balkan Crypto Exchange-a. Šta to donosi stanovništvu? Sa tom aplikacijom može se brzo jednostavno skeniranjem QR koda plaćati određene robe i usluge. Iako se ovoj temi koja je posljednjih dana u Republici Srpskoj sve aktuelnija, govorilo je godinama unazad, veliki je broj ljudi kako mlađe tako i starije populacije koji ne znaju pojedinosti o ovom načinu upravljanja digitalnim novcem. Da li ste upoznati sa kriptovalutama, bitcoinima? Nisam toliko. Pa evo, čuli ste, pretpostavljam. Pa ja sam čuo, ali ništa više ne znam. To je zaživjelo u Bosni i Hercegovini, prije svega i u Republici Srpskoj. Što mislite o donošenju zakona da se to uredi na pravi način? Pa trebalo bi se urediti na pravi način da se ne iskorištava to previše. Trebamo ići korak sa svijetom, ipak je to nešto što je novina, ipak na određen način može, ne mnogi ljudi tako zaradili u svoje pare, kako ja kažem, povećali. Čisto možemo reći, ne baš i srećom što su to ulagali na vrijeme, ali svakako trebamo ići u korak sa svijetom. Činom digitalnog novca, bitcoinima, ništa mi smo? Pa ne znam, ništa. Ja iskreno nisam. Da li ste upoznati sa kriptovalutama, bitcoinima? Ne. Do zaključenja priloga iz resornog ministarstva nismo dobili odgovor po pitanju zakonskog uređenja iz oblasti elektronske imovine. Ipak, kako su ranije informisale agencije, riječ je o osjetljivom zakonu koji bi, ako bude usvojen na pogrešan način, mogao da izazove velike probleme, naglasivši da su pomenute valute prisutne u Srpskoj, a s kojima se može raditi kada je prvenstveno plaćanje poreza u pitanju. Nakon priče o kriptovalutama donosimo vam i najnovije informacije koja su slobodna radna mjesta u Hercegovini. U saradnji sa internet portalom mojposao.ba upravo na ovom internet portalu možete pronaći, uvaženi gledaoci, ponudu poslova za čitavu našu državu, odnosno za poslovi Hercegovinu. A kao što rekoh, naša standardna rubrika posao slijedi u nastavku jutra i to su poslovi za područje Hercegovine. Energy Commerce DO traži voditelja poslovnice. Lokacija Mostar. Broj izvršilaca 1. Datum objave 24. januar 2022. godine. Trajanje oglasa 30 dana. Ističe 23. februara 2022. godine. Bingo DO Tuzla. Potreban konobar. Lokacija Cazin, Bihać, Tuzla, Sarajevo, Bosanska Krupa, Mostar, Zenica. Broj izvršilaca 7. Datum objave 21. januar 2022. godine. Trajanje oglasa 15 dana. Ističe 5. februara 2022. godine. Coca-Cola DO Sarajevo. Potrebni sezonski radnici. Lokacija Bosna i Hercegovina. Broj izvršilaca 1. Datum objave 28. januar 2022. godine. Trajanje oglasa 10 dana. Ističe 7. februara 2022. godine. Kolektiv DO Sarajevo Moj posao baza klijenta. Potreban voditelj trgovine. Lokacija Mostar. Broj izvršilaca 1. Datum objave 7. januar 2022. godine. Trajanje oglasa 30 dana. Ističe 6. februara tekuće godine. Autocentar Tomić DO traži voditelja postprodaje. Lokacija Mostar. Broj izvršilaca 1. Datum objave 19. januar 2022. godine. Trajanje oglasa 31 dan. Ističe 19. februara 2022. godine. Plastoflex DO Gračanica. Potreban unapređivač prodaje. Lokacija regije Sarajevo, Mostar, Srednjobosanski kanton. Broj izvršilaca 1. Datum objave 20. januar 2022. godine. Trajanje oglasa 30 dana.
ističe 19. februara 2022. godine. Prijave slati putem opcije Prijavi se na oglas. Više informacija na internet portalu mojposao.ba. Bojana Ambulija i Stefanija Pajić već par mjeseci su članice turske odbojkaške ekipe Vakif Bank. Njima će se ovih dana pridružiti mlada Mina Vujović koja ima svega 12 godina. O iskustvima rada u Vakif Banku i životu u Turskoj te školovanju razgovarali smo početkom godine sa Bojanom Ambulijom. Evo nas, poštovani gledalci, na treningu omladinskog odbojkaškog kluba Leotar. Ovdje djevojke rade, s obzirom da je program, moramo i lopt prihvatiti. Djevojke rade po programu Vakif Bank, ekipe iz Turske koja je višestruki prvak Evrope, a u ekipi Vakif Bank ima i dvije trebinjke, Stefanija Pajić i Bojana Ambulija, djevojke koje su pokušali i koje pokušavaju da tamo izgrade svoju karijeru. To je odbojkaška akademija prestižnog odbojkaškog sportskog kolektiva iz Turske. Kako je tamo, saznat ćemo u narednim minutama. Gospodine Pajiću, vaše dvije odbojkašice su već izvjesno vrijeme u Turskoj i u prestižnoj ekipi Vakif Bank. Kako je uopšte došlo do saradnje između vas i turske ekipe? Pa ovako, Vakif Bank, to je najveći, poznato je da je to najveći svjetski klub. Osnova je školu odbojke Vakif Bank u Sarajevu. Naš prijatelj je Samir i Lagunđija su kontaktirali nas, naš klub, preko naših trenera, prije svega Maljevića, a onda i ostalih. Tako smo napravili neku, da kažem, prvu saradnju prije dvije godine, kad je prvi put Stefanija, naša igračica iz kluba, otišla na da kažem, testiranje i da kažem, osvojila značajan broj poena. Međutim, tada je imala tek 12 godina i eto, ja igrom slučaja kao roditelj nisam se odlučio u tom trenutku da ostane, već smo tražili da radimo po njihovom programu ovdje u Trebinju, da rade sva djeca po njihovom programu i tako smo nastavili, da kažem, sa njihovim programom. Ove godine u martu mjesecu je bilo ponovo testiranje, Stefaniju su ponovo pozvali na testiranje i osvojila je najveći broj poena. I na osnovu toga smo odlučili da ipak, pošto sad već ima 14 godina, da pokuša da ide u školu, odnosno u klub Vakif Bank. Ne malo kasnije, mjesec dana posle toga, smo predložili jednu našu odbojkašicu iz našeg kluba, Bojanu Ambuliju, koja je također otišla u Vakif Bank klub i, da kažem, prošla na testiranju, tako da su njih dvije zajedno sad. Bojana je 2005. godišnje, Stefanija 2007. Da li to znači, ukoliko radite po planovima Vakif Banka, odnosno sarađujete s njima na polju razmjene igračica, da je došlo do praktično saradnje dva kluba? Tako je, to je klasična saradnja dva kluba i, da kažem, po prvi put na ovim prostorima da tako sarađujemo sa tako, da kažem, jakim, tako velikim klubom. Da kažem, i u budućnosti imamo planove buduće saradnje, čak hoćemo da napravimo, da kažem, neku i veću saradnju u smislu da ulože sredstava da se Vakif Bank škola proširi i na prostore Trebinja, odnosno Hercegovine, preko našeg kluba. Sa nama je jedna mlada odbojkašica, Bojana Ambulija, koja je već izvjesno vrijeme u turskoj ekipi Vakif Bank. Bojana, kako su iskustva iz Turske? Inače u Bosni i Hercegovini vrlo se malo ulaže u ženski sport, pogotovo u žensku odbojku. Jedno veoma veliko iskustvo, jedna velika prilika i zadovoljstvo to što sam otišla tamo, što su baš mene izabrali iz Trebinja, iz ovog kluba. Kako teče, kako protiče jedan dan tamo kod vas u Turskoj ekipi? Koliko vodite računa o školovanju, a koliko treniranju? Pa u školu idemo svaki dan, normalno. Poslije toga imamo treninge po 2,5 sata, poslije toga ide teretana. Učimo i turski jezik, idemo na kurs. Usto idemo i u školu, veliki akcenat na engleskom jeziku, tako da učimo dva jezika u isto vrijeme. Koliko ste zadovoljna vremenom provedenim u Turskoj, ovo proteklih nekoliko mjeseci? Pa s obzirom da je prošlo do 3,5 mjeseca, koliko sam ja već samo gore, vidio veliki je napredak, to vidim samo po sebi. I nekako, baš mi je drago što sam otišla tamo. Vidimo sa tobom dosta djevojčica ovdje iz omladinskog odbojkaškog kluba Leotar. Svi rade, ovdje ste jedna prava košnica. Imamo zadatak da treniramo ovdje svaki dan, da bi ostale još uvijek u formi. Stefa nam se razboljela, ona je isto sa mnom u Turskoj.
Djeca s vama treniraju iz vašeg matičnog kluba bez problema, ali tako? Hvala ti na razgovor i kako, za kraj da nam kažeš, kako svoju budućnost vidiš, da li vidiš u Turskoj i kako će to ići dalje? Pa nadam se da ću postati jednog dana da se bavim profesionalno ovim sportom. Čuli ste, poštovani gledalci, kako izgleda to na jednom treningu omladinskog odbojkaškog kluba Leotar i kako djevojke napreduju u Turskoj. Nažalost, došao je trenutak da svoju sportsku afirmaciju mladi talenti iz Trebinje i Istočne Hercegovine moraju da traže i nalaze daleko od svog rodnog grada. Nadamo se da će naše dvije djevojke iz Trebinja naći svoju punu afirmaciju u Turskoj u ekipi Vakif Bank. I dalje smo u svijetu sporta. Naime, u prvom prijateljskom meču od početka priprema za proljetni dio šampionata Premijer lige Bosne i Hercegovine, rukometaši Leotara odigrali su neriješeno 25-25 sa hrvatskim drugoligašem ekipom Metkovića. Sa kamerom i mikrofonom tamo je i bio naš dragi kolega Ratomir Mijenović. Rukometaši Leotara odigrali su u subotu uveče prvu prijateljsku utakmicu u okviru priprema za proljetnu polusezonu u Premijer ligi BiH, a protivnik im je bila ekipa iz Hrvatske Metković. Utakmica je završena neriješenim rezultatom 25-25, poluvrijeme 14-10, a stotinjak ljubitelja rukometa vidjelo je dva potpuno različita poluvremena. U prvom dijelu utakmice Leotar je bio bolji, dok su u drugom dijelu rukometaši Metkovića, članovi druge lige Republike Hrvatske, bili na domak pobjede. Ni utakmica u kojoj ste imali teške noge, to je činjenica, probali ste mnoge taktičke varijante, jeste li zadovoljni? Da, prva utakmica kao i svaki početak pripremnog perioda je letnji i zimski, onako dosta ružna i za gledanje i za analiziranje, tako da nije bio fokus ni na igri ni na šutu, bio je fokus da vidimo koliko možemo da trčimo, s tim jesam zadovoljan i nisam, moraš malo se popraviti, tako da radit ćemo na tome. Imali ste kadrovske promjene koje niste otprilike očekivali, odlazak Omerovića, da li vas je iznenadio dolazak Kneževića, koliko će to moći nadomjestiti i dolazak Uljarevića? Pa dolazak Uljarevića sigurno treba da nam bude jedno pojačanje, jedno veći broj rotaciji kako u odbrani, tako i u napadu. A što se tiče Sidika, pa dobro, naravno da nisam očekivao, ali tako se desilo kako se desilo. Sidik je odradio ovde šta je treba da odradi, ostavio ovde jedan jako fin utisak. Miloš je došao, vidjet ćemo, evo još uvijek nije u pogonu, tako da vidjet ćemo kad krene. Pripremni period je još uvijek pred vama, malo je ipak vremena do kupa, meč sa Maglajem. Tako je, to je razlika između ovog zimskog i letnjeg pripremnog perioda, nema sad puno vremena, moramo što pre da usavršavamo kako tehničko-taktičke stvari, tako i fizičku pripremu. Tako da nema puno vremena, imamo još 3-4 prijateljski i 19. već kreće kupa. Veliko rukometno ime ekipa Metkovića, gost u Trebinju. Gospodine Romić, evo jedna prijateljska utakmica po rezultatu, a po svemu ostalom prava prvenstvena. Prava prvenstvena, neizvjesna do samog kraja, kao što ste sami rekli. Rezultat kaže da je bilo tvrdo tokom cijele utakmice, borbeno, trkački, odlično. Zadovoljan sam pristupom svojih igrača. Protivnik isto tako na visokom nivou i trkačkom i taktičkom, iako smo i jedni i drugi taman u sredini zimskog dijela priprema. Nekada je Metković bio jak u evropskim okvirima, kako sada stoji? Sada igramo prvu B ligu, jug Hrvatsku, trenutno smo drugi na ljestvici. Nadam se i vjerujem da ćemo ove godine uspjeti izboriti plasman u Premijer ligu. Pitanje za kraj, koliko ova, da kažemo, teritorijalna otuđenost i Trebinja i Metkovića od ostatka države smeta razvoj rukometa? Izrazito, jako teško. Evo, i mi i Trebinje trebamo potegnuti minimalno 2,5-3 sata do prve prijateljske utakmice tokom priprema. Samim tim smo dislocirani, nemamo fakulteta u blizini, teško je sve to ukomponirati, ali evo, ja se doista nadam i vjerujem da će Metković krenuti ka nekom boljem putu. Također, želim i Leotaru, prvo bi se želio zahvaliti na gostoprimstvu, izrazito smo srdačno dočekani, a vjerujem da će oni dalje uspjeti biti stabilni Premijer ligaš u Bosni i Hercegovini. Prvi zvanični meč u ovoj kalendarskoj godini rukometaši Leotara igraju u Trebinju polovinom februara, protivnike Magla i u okviru rukometnog kupa BiH.
Uvaženi gledaoci, to bi bilo sve što smo pripremili za vas za ovo posljednje januarsko druženje. Nadam se zaista da vam je bilo lijepo i ugodno. Ostanite i u nastavku dana uz vašu Herceg televiziju. Ne propustite centralne vijesti od 16:30. Lijep i prijatan ugodan, naravno, ostatak dana. Ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Sve na jednom mjestu. Mali i veliki kućni aparati, računari, računarska oprema, fiskalne kase te softverska podrška. Kupovina na rate te mnoštvo drugih pogodnosti i sniženja. Posjetite našu web stranicu www.eponuda.ba ili nas kontaktirajte na broj telefona 059-272-010. Trebaš televizor, laptop ili tablet? Izaberi jedan od super uređaja i plaćaj na 24 rate. Vaš Elta Kabel.